Gledajući rekreativne skijaše na stazi, možemo primijetiti kako većina njih skija kraćim slalom zavojima. Jedan razlog tome je što imaju već odgovarajuću opremu, prvenstveno mislim na slalom skije, ali i na taj način u kraćim zavojima se osjećaju sigurnije i bolje. Danas ću vam otkriti kako poboljšati izvedbu kratkog zavoja. Odaberite položeniju stazu te probajte izvoditi zavoje samo naginjanjem stopala. Iz pusta ravno, samo pokretom iz stopala dovodite skije na rubnike. Čim je skija uhvatila rubnik, napravite blagi zavoj i odmah se pripremite za novi. Nadovezujte zavoje jedan na drugi samo pokretom naginjanja pancerice. Bitno je dovesti skije na rubnike bez otklizavanja repova skija. Zato si osigurajte blagu padinu na kojoj ćete moći izvoditi zavoje malim pokretima stopala. Još uvijek smo na ravnom dijelu staze, te sada pokušajte uz pokret stopala dodati i gibanje potkoljenice na jezik skijaške cipele. Bez pregibanja zglobova donjih ekstremiteta nećete stvoriti dovoljno sile za izvedbu kratkog zavoja. Zato pregibanjem zgloba koljena i kuka dajete impuls u svoje skije te ćete lakše iskoristiti njezinu konstrukciju. Nadovezujte zavoje jedan na drugi te pokušajte gurati koljena prema brijegu, čime ćete kontrolirati brzinu te će vam zavoji biti oštriji. Kada ste usavršili kratke zavoje na ravnom dijelu staze, tada krenite na nešto zahtjevniju padinu. Budite spremni, jer sve zakonitosti koje su vrijedile ranije, na težoj padini imat će još veću važnost. To bi značilo da trebate stvoriti veću silu gibanjem zglobova donjih ekstremiteta. Uz puno ponavljanja ovih vježbi i pamćenja dobrih zavoja, osjetit ćete napredak. Ne samo u tehnici, već ćete postati sigurniji u svoje skijanje, neovisno o uvjetima na stazi. U kratkim zavojima je najbitnija kontrola. Nadam se da su vam ovi savjeti pomogli, a vi dalje nastavite uživati u skijanju.